Farma Arifagić mjesečno isporučuje 60.000 litara mlijeka. Zaposleno je 25 radnika sa srednjom stručnom spremom i 8 visokoobrazovanih. To je ključno i na osnovu toga možemo onda pričati dalje i o formiranju porodice i borbi protiv bijele kuge i svega ostalog. Kako nije od značaja, primili smo ja i brati. Ovo dvojice prijavljeni osigurani. Zvanično otvoreni uzgojno-selekcijski centar u Trnopolju kod Prijedora jeste i najmodernija farma na Balkanu. Cilj je 5.000 grla i 500 zaposlenih. Ulaganja i razvoj se nastavljaju. Posebno me imponuje i mislim da to sve građane grada Prijedora i Potkozora treba imponovati da smo pokazali svijetu da možemo uraditi nešto novo, da smo otišli preko granica i sad je na nama kojom ćemo brzinom napredovati. Ovo predstavlja veliki značaj za grad Prijedor, za razvoj privrede i poljoprivrede na njenom području. Ovo je milijunska investicija u koju je u proteklih 7 godina uloženo 14 miliona maraka. 8 miliona je uložio sam vlasnik i 6 miliona kreditnih sredstava Turske Zinat banke, koja je za povratnike u BiH izdvojila 100 miliona maraka. Na ovaj način i ovim financijama omogućena su nova radna mjesta. Podstaknuto je zapošljavanje i velika ekonomska i privredna ulaganja. Pomogla sam mu sa kontaktima relevantnim vlastima. U okviru otvaranja uzgojno-selekcijskog centra na području Prijedora sutra će biti održana i poslovna konferencija o norveškim dostignućima u poljoprivredi te kako ih primijeniti na našem području.